U arboretumu porodice Kovačević na Grahovu u subotu je obilježeno 65 godina Saveza izviđača Crne Gore i, u, i ujedno 93 godine izviđaštva u našoj zemlji. Ovo je bila prilika da se onima koji su zaslužili dodijele odlikovanja kao što su izviđački orao i zlatni lav, ali i da se dodijele plakete i zahvalnice pojedincima, organizacijama i institucijama. Susret je bio prilika i za obilazak novog kampa koji je u pripremi, a koji će se upravo nalaziti na Grahovu. Najprije gledamo uvodni prilog, odnosno video insert, kao uvodu u gostovanje. Vidjeli smo dijelić sa jubileja koji je obilježen u subotu, a naša gošća u studiju je Milica Radonjić, tehnička sekretarka u Savezu izvedjači Crne Gore. Milice, dobro jutro, dobrodošla i sreće na ovaj 65. rođendan Savezu. Hvala Nina i dobro jutro. Hvala što ste nas pozvali i što uvijek izlazite u uz susret. Bilo je zaista divno. Drago mi je što sam uspjela da dođem. Evo između ostalog imali smo i posjetu predsjednika Skupštine, gospodina Bečića. Kakav je tvoj utisak? Kako se sve odvilo? Pa ja nisam imala mnogo prostora za neke osjećaje u, u, tokom cijelog događaja jer prosto me nekako više sve brinulo da se uh, sve odvije onako kako smo zamislili. Bilo je tu neke pozitivne treme i adrenalina, ali ja sam onako sudeći po uh, utiscima drugih ljudi i uh, po onome što je do mene došlo vidim da su svi jako zadovoljni da su uspjeli da se vide sa nekim prijateljima koje nisu vidjeli po nekoliko godina. Ili Čak po, i deset. Tako je, deset i petnaest godina i baš je bilo onako radosnih susreta i drago mi je što je to tako bilo. Također i neki ljudi su se upoznali, stvorili Prijateljstvo koje će vjerovatno da traju, znaš i sama kako to već ide na izviđačkim akcijama, a također prevladava i utisak oduševljenja ambijentom koji vlada na Grahovo, posebno arboretumom porodice Kovačević. Spomenik prirode. Tako je, tako je. Zaista jedno nevjerovatno jedinstveno mjesto i ja vjerujem da smo učinili uslugu gostima jer smo im prosto dali, dali povod da posjete jednu onakvu lokaciju i bilo je lijep. Nadisali smo se zaista svježeg divnog vazduha. Kada pomenemo odlikovanja koja sam davila u uvodu, dakle Zlatni lavi, izviđački orao, šta je predodredilo nekoga da zasluži ovo odlikovanje, neko od ova dva? Pa, naravno, Savez ima pravilnik koji najbolje govori o tome šta sve jedan izviđač ili planinka moraju da ispune kako bi dobili takvo odlikovanje. Uh, tu su vodne škole, instruktorski tečaj i tome slično, ali ono što zaista predeljuje uh, istinski ljude za takvo odlikovanje jeste njihovo zalaganje i ono što daju izviđačkoj organizaciji, bilo da se radi o uh, srednjoškolcu koji će dobiti izviđačkog gorla zbog toga što uh, volontira gotovo na dnevnom nivou i pomaže da se sve naše aktivnosti sprovedu ili da se pak radi o nekom starijem koji će dobiti srebrnog ili zlatnog glava ko prosto možda nije konstantno u izviđačkoj organizaciji, ali daje doprinos uh, savjetima ili prosto nekom drugom vrstom podrške. Tako da želja i volja svakako je su jedan od glavnih kriterijuma. Simbolično se sadilo na novom kampu, 65 sadnica, ujedno upravo koliko je i godina Saveza izviđača. Imali smo priliku da ugostimo gospodina Bečića, predsjednika Skupštine koji je između ostalog se, je sadio jedno drvo. Da li je ovo dobar primjer i ostalim institucijama da se uključe i više zalažu za razvoj izviđačke kulture u Crnoj Gori? Pa možda i neki političar da se prihvati ove lopate i zasadi po nešto. Pa, Skupštinu Crne Gore i Savjeza izviđača zaista veže duga istorija, jer je na osnivanju Savjeza izviđača Crne Gore prije 65 godina zastavu svečano predao upravo tadašnji predsjednik Narodne skupštine Blažo Jovanović. Tako da, kao što je njima tada bila čast da se to desi, tako i nama zaista bila velika čast da gospodin Bečić prisustuje događaju i mogu slobodno reći druži se sa izviđačima jer je nekako posvetio dosta vremena svem onome što smo mi pripremili, pa je pogledao izložbu i I taj izviđački kutak i fotografisao se sa izviđačima, družio se, razgovarao sa njima, posadio sadnicu, kako si rekla, uh, otkrio maketu kampa i učestvao u, u čitavom tom danu. Uh, dao je dobar primjer i drago mi je zbog toga. Uh, to nije jedina stvar. Skupština je također uh, priredila izložbu fotografija i ovim putem pozivam zaista sve vaše gledalce da posjete uh, ispred Skupštine se nalaze panoji sa fotografijama, kako starim, tako i novim fotogra fotografijama novijeg datuma, koje najbolje možda govore u prilog tome um, zašto izvjeđače toliko dugo traju i šta to mi radimo, tako da um, vjerujem da je njihova želja da motivišu i druge i nadam se da će se to desiti jer je zaista lijepo vidjeti ih u jednom takvom okruženju, vjerujem da je, da je zdravo i za njih i za nas i za cijelo društvo da uh, se nalazimo u takvim sredinama i da budemo okruženi takvim ljudima. Svakako. Moramo ovom prilikom napomenuti da su izviđači najstariji e, omladinski pokret i najbrojniji omladinski pokret u svijetu. Uvijek je zanimljivo kada steknemo prijatelje koji žive van granica i u Crnoj Gori, ali svakako i van granica. Crne Gore je kilometrima daleko i zaista je tužno čuti da neko od njih premine kao što se nedavno desilo sa čovjekom iz Velike Britanije koga su izviđači u Crnoj Gori poznavali kao Ujka Kevina. Ujka Kevin se opredijelio da 8% svog novca donira Savezu izviđača Crne Gore. Šta je zapravo on značio izviđačima u Crnoj Gori i šta je dovelo uopšte do jednog ovakvog koraka? Pa ja stvarno nisam imala priliku da, li, da ga lično upoznam, ali kažu da je bio jako zaljubljen u ove prostore Balkana, po najvišu Crnu Goru i mnogo puta je pomagao izviđače i izviđačku porodicu ovdje. Bio je u prilici da nas posjeti nekolika puta, družio se sa djecom i zaista je ostavljao utisak jednog nevjerovatno dragog čovjeka i mislim da njegova priča najbolje govori o tome šta je izviđačka ljubav i taj njegov čin i gest koji nas je sve zaista duboko dirnuo nažalost, mislim, žao nam je što se to desilo, ali ostaje kao dobra poruka kako za naše članove, tako i za ostatak društva šta u stvari ova organizacija predstavlja ljudima. Dakle, čovjek u momentu kada odlazi s ovog svijeta misli na djecu u Crnoj gori i odlučuje da im ostavi dio svog nasljedstva. Naravno da nije stvar u novcu, ali prosto taj moment gdje on čak i u takvom trenutku misli na izviđaču u Crnoj Gori najbolje govori u prilog tome koliko ova organizacija veže ljude jedne za druge. Ja pretpostavljam da će Kevin pronaći mjestu u monografiji koju radite. Tako je i u monografiji i na mnogim drugim mjestima, ali uh, monografija jeste uh, nešto što pripremamo i jedan jako komplikovan i zahtjevan proces jer ćemo se potruditi da obuhvatimo sve one ljude koji su dali uh, doprinos iz viđačkoj organizacije. Takvih je zaista mnogo. Kevin jeste jedan od njih i uh, bit će nam drago i bit će nam velika čast da se i on nađe u njoj naravno. Između ostalog, pripremate novi kamp. Mi smo obišli teren, onako već je dosta toga odrađeno, ali dosta vas posla i čeka. Pre, neke prognoze su da će biti gotovi duće godine. Šta vas sve očekuje u na narednom periodu? Na čemu se treba da radite? Pa kad... Jer će ovo postati prvi izviđački centar u Crnoj Gori, da, da naglasim. Tako je, tako je. Poslije 93 godine skautizma izviđači će konačno dobiti svoj dom na kojem će moći da se okupljaju i stvaraju neke zajedničke uspomene. Kao što si i vidjela, neki radovi su već obavljeni, dakle već imamo struju i vodu na kampu i posadili smo tu jednu park šumu od 65 sadnica. Ono što bih voljela da naglasim jeste da nam je jako pomogao rasadnik Ecoplant koji je želeći da proslavi 30 godina svog postojanja donirao 30 stabala i ne samo tim činom već i prosto savjetima i, i instrukcijama kako da našu šumu obogatimo sa što više različitih vrsta. Pa I šta će... uspjeva na grahovu. Tako je, tako je. Mada imamo i neke eksperimentalne uh, sadnice koje, za koje se uh, tek čeka da se vidi da li one mogu da uspiju na toj klimi, ali uh, bit će to jedna šuma koja će uh, mladi ljudi biti u prilici da nešto i u uh, praksi nauče. Uh, također planirano je izgradnja izvijačkog doma uh, sa svim tim nekim pratećim objektima kako bi izvijači mogli da se okupljaju i zimi, da svoje svoje vodne škole, treninge, seminare uh, obavljaju upravo tamo i organizuju upravo tamo, ali i kako bi mogli da ugostimo ostale mlade ljude i organizacije koje se bave mladim ljudima, uh, jer se uh, na takvim mjestima najbolje ljudi povezuju i ostvaruje se dobra saradnja. Evo na samom uh, kraju gostovanja mi reci što se tiče smotra koja je planirana za iduću godinu. Kako ste to zamislili? pa uh, smotraju u pripremi. Uh, imamo ono što mogu da kažem je da imamo uh, najavljen veliki broj uh, izviđača koji će doći kako iz regiona tako i iz Evrope i iz svijeta. Biće to jedan zaista jedinstven događaj i događaj koji će mislim na pravi način promovisati Crnu Goru uh, kao izviđačku destinaciju ali i kao turističku destinaciju jer ćemo se potruditi da uh, prikažemo sve prirodne ljepote uh, koje budemo mogli u tom periodu i da nekako predstavljamo uh, predstavimo našu zemlju na najbolji način, a smotra će biti i odličan test za nas kao organizatora, ali vjerujem da će, da će biti sjajno, da će i našim izviđačima biti odlična prilika da upoznaju, baš kao što si ti rekla, izviđače koji su izvan granica naše zemlje, što i jeste jedan od, jedna od glavnih čari ovog pokreta. Milice, hvala i srećno u tome. Hvala što si bila gošća kod nas. Hvala tebi.